Uspjeh je moguće ostvariti i u nekoliko sportova. Dokaz za to je 15-godišnji Đorđe Žižić. Višestruki kadetski prvak Crne Gore u standardnom, ubrzanom i brzopoteznom šahu. Prvak Crne Gore i u omladinskoj konkurenciji do 20 godina. Učestvovao je do sada na 5 svjetskih i 6 evropskih prvenstava, kao i na najjačim Open turnirima u regionu. Višestruki je školski prvak Crne Gore i evropski školski vicešampion. Višestruki je osvajač različitih medalja na prvenstvima Crne Gore u atletici u raznim uzrastima i u različitim sprinterskim i skakačkim atletskim disciplinama, te osvajač medalja na međunarodnim atletskim takmičenjima. Aktuelni je rekorder u troskoku za mlađe pionire u dvorani i u disciplini 50 metara u dvorani. Pred kraj osnovne škole počeo je da trenira i košarku. Đorđe, prije svega hvala ti što si izdvojio vrijeme da govoriš za portal Montenegro magazin. Hvala na pozivu. Ostvaruješ sjajne rezultate u šahu, ne izostaju medalje ni u atletici, a baviš se i košarkom. Tu je naravno i škola. Reci nam, kako sve uspiješ da postigneš? Pa sve je stvar discipline u toku godine i u toku dana. Trudim se da što manje vremena provodim ispred ekrana. U toku godine ima perioda gdje sam više fokusiran, na primjer, na košarku, negdje na šah i negdje na atletiku. Pa da počnemo od šaha. Šta te je najviše privuklo da se baviš njime? Pa kad sam bio manji, često sam igrao šah sa dedom i tatom i to mi je baš bilo zanimljivo, svidjela mi se baš igra jer ima nekako puno kombinacija i dobra je za koncentraciju. I onda su me upisali u šahovski klub Budućnost. I išao sam tako na takmičenja, krenuo medalje da osvajam na nekim manjim takmičenjima, kasnije sam i na državna takmičenja krenuo medalje da osvajam i samim tim sam se kvalifikovao prvi put za svjetsko prvenstvo u Gruziji 2022. I to mi se naravno baš svidjelo, tu sam upoznao puno novih prijatelja i tako sam nastavio da igram šah. Kako izgleda priprema za jedno šahovsko takmičenje? Pa ne postoji baš konkretna priprema za konkretno, na primjer, takmičenje, ali na samom takmičenju obično izađu parovi, na primjer, s kim igram, dan ili nekoliko sati prije partije i onda skeniram, da kažem, protivnika, vidim šta igra, koje otvaranja i tako, gdje greške pravi i to i na osnovu toga se pripremim za partiju. Ali je u svakodnevnom životu ti šah pomogao da imaš bolju koncentraciju, disciplinu, strpljenje? Pa jeste, s obzirom da neke partije igram, ne znam, 4, 5, 6 sati. To mi je dosta pomoglo sa koncentracijom i strpljenjem. Kod, na primjer, drugih sportova kao što su košarka, atletika ili, na primjer, kod škole. Ostvario si mnogo uspjeha u šahu, ali da li bi mogao izdvojiti neku medalju kao najdražu do sada? Pa imam dosta podjednako dragih medalja, ali ako bi baš morao da izdvojim neku, možda prošle godine na omladinskom prvenstvu Crne Gore gdje sam osvojio prvo mjesto. Ti si svestran, osim, kao što sam rekla, što se baviš šahom, treniraš i atletiku i košarku. Otkud ljubav prema kraljici sportova i da li imaš nekog uzora? Pa kad sam bio manji isto, bio sam dosta brz. I tako sam krenuo da se takmičim iz atletike i krenuo sam onda malo ozbiljnije da treniram i da, onda sam samo nastavio da treniram, osvajao isto medalje. Naprimjer, prošle godine sam u troskoku na državnom prvenstvu drugo mjesto osvojio. Osvajaš si medalje u disciplinama skoka i sprinta. Koliko su zahtjevni treninzi? Pa treninzi su dosta zahtjevni, treniram obično 5 puta nedeljno. I treninzi se obično sastoje od nekih skokova, sprinteva, snage i kondicije. Koliko su zdravi stilovi života važni za jednog atletičara i šta nam možeš reći o svojim navikama? Pa dosta su bitni zdravi stilovi života, pogotovo ishrana i san. Bitno je da smo dosta naspavani, na primjer, za svaki trening, za svako takmičenje. Također da se ne hranimo nezdravo ili da ne konzumiramo alkohol. Naprimjer, ja nikad nisam cigare, alkohol i gazirana pića konzumirao, tako da mislim da je to stvarno dosta bitno što se tiče atletike i drugih sportova generalno.
Kao što sam već nekoliko puta rekla, osim šaha i atletike, baviš se i košarkom. Koji je bio glavni motiv da počneš da se baviš ovim sportom? Pa otac mi igrao košarku i on me nekako uveo u taj košarkaški svijet i sa nekih 10 godina sam sa fudbala prešao na košarku i bila mi je baš zanimljiva igra jer je nekako dinamična i krenuo sam da treniram i dosta sam brzo napredovao i svidjelo mi se i samo sam nastavio da treniram. Da li je to više rekreativno ili bi volio stvarno da budeš profesionalni košarkaš? Pa za sad se trudim da dam svoj maksimum na terenu, tako da ne znam, još ćemo to vidjeti, zavisi od ostalih stvari, nije samo od mene, sve tako da. Ukoliko jednog dana budeš morao da se odlučiš za jedan sport, koji će to biti i zašto? Pa još to ne znam, ali s obzirom da sam u šahu trenutno najbolji, on ima definitivno prednost, ali vidjet ćemo, još ima vremena do tada. Koliko ti je bavljenje atletikom, košarkom, šahom, generalno sportom doprinijelo da manje vremena provodiš ispred ekrana s obzirom da živimo u vremenu digitalne zavisnosti? Pa samim tim što imam sve te treninge i ta takmičenja, ne bi baš imao vremena da toliko provodim vremena pred ekranima. Naravno ima dana gdje ja isto malo pretjeram, pa malo više koristim nego inače, ali u suštini ne koristim toliko. Rekao si da ako budeš morao da se odlučiš za jedan od ova 3 sporta, to će biti šah jer si tu ostvario najviše uspjeha. Koji je tvoj glavni cilj u ovom sportu? Pa da postanem šahovski velemajstor. Imaš samo 15 godina, već bogatu karijeru, ali na koji trenutak si najponosniji do sada? Pa na dosta trenutaka sam ponosan, ali izdvojio bih sad prije 2 mjeseca na Crnogorskoj ligi u šahu. Prvi put sam pobidio velemajstora u standardnoj partiji, Dragišu Blagovića. Koja takmičenja sada predstoje? Pa sad imam za nedelju dana, predstoji Evropsko do 20 u šahu na Cetinju. Poslije toga ću malu pauzu napraviti, pa onda kasnije u novembru isto imam Evropsko, ali to je do 16 godina. A što se atletike tiče, tek u oktobru imam miting u Dubrovniku. Kao neko ko niže toliko uspjeha, koja tvoja poruka bi bila svim vršnjacima, ali i mlađima koji tek počinju da se bave bilo kojim sportom? Pa da definitivno nastave da se bave tim sportom jer im može donijeti mnogo toga, naprimjer mnoga putovanja, poznanstva i tako dalje. I da ne odustaju od svojih ciljeva, nego da vjeruju u sebe. Projekat Djeca, sport i mladi, promocija zdravih stilova života kroz sport i otklon od digitalne zavisnosti, Montenegro magazin realizuje u saradnji sa Ministarstvom kulture i medija.